Omladinski košarkaški klub Sloboda iz Tuzle ovog vikenda je organizator tradicionalnog međunarodnog turnira Kadet Kup. Na ovom jubilarnom 10. poredu turniru nastupa 6 ekipa iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Stvarno ove godine smo prezadovoljni, evo velika dvorana stvarno ispunjena. Dječaci su došli iz okolnih naših država, znači prijatelji klubovi su tu. Ove godine učesnici su Mladost, ekipa iz Zemuna, ekipa Budućnosti iz Bijeljine, Slavonski Brod iz Broda, Zagreb Dinamo, znači ekipa njihova, imamo Igman Burč iz Sarajeva i naša domaćinska ekipa, znači kadetska selekcija OKK Slobode Tuzla. Uz učešće veoma kvalitetnih ekipa, ovogodišnji turnir je ponovo organizovan na visokom nivou. U Slobodi su se potrudili da pored takmičarskog dijela organizuju i druženje kako djece, tako i trenera, koji se kroz razne sadržaje imaju priliku bolje upoznati i razmijeniti iskustva. Svaka čast domaćinu, prelijepo nam je već nakon prve večeri i ovog jutra. Sjajna organizacija, prelijepa dvorana. Proveli su nas malo prije i kroz prostorije kluba i muzej. Predivno, predivno. Ja sam stvarno oduševljen i pod dojmom kao i svi igrači. I stvarno guštamo. Evo, pobjeda bila je takva kakva je bila, ali to se na kraju računa. Ali da se razumijemo, prije svega druženje je ovdje nama najbitnije. Čestitam svim isto, želim sreću svim ekipama i stvarno svaka čast još jednom i više puta ću i kasnije ponoviti za domaćine sve pohvale. Zahvaljujemo se organizatoru na pozivu, jako kvalitetan turnir ekipe iz susjedne Hrvatske i Srbije. Radi se o baš jakom kvalitetnom ekipu za kadetsku uzrast. Jučer i danas na turniru su igrane utakmice grupne faze, a za sutra su planirani susreti za plasman. Finale je na programu u 14 sati.